Da je suradnja sa stručnjacima jedini način uspješne poljoprivredne proizvodnje, uvjerili su se okupljeni poljoprivrednici na demonstracijskom gnojidbenom polju talijanskog ljulja na obiteljskom gospodarstvu Ivana Kolara iz Pavlovca nedaleko Velikog Grđevca. Riječ je o jednom od 60-ak pokusnih polja osmišljenih u suradnji s kutinskom Petrokemijom, koji je cilj na konkretnim primjerima predstaviti pravilan način gnojidbe kojem obavezno prethodi kemijska analiza tla, što naši poljoprivrednici često i bezrazložno zanemaruju. Osnovna svrha tih pokusa je pokazati koliko je zapravo bitno poznavanje plodnosti tla, što će reći kolika je pH tla, kolika je količina fiziološki pristupačnih hranjiva u tlu, da bismo onda mogli sastaviti optimalnu gnojidbu, znači i što se tiče potrebe biljke za određenim hranjivima i što se tiče znači same isplativosti, odnosno ekonomičnosti tog uzgoja tih kultura. Jel? Naime, poljoprivrednici često puta posežu za gnojivom ne analizirajući prije tlo i bacajući na neki način od oka, a time i trošići možda i više novca no što je potrebno. Što ste konkretno ovdje sve učinili da bi to bilo ono na najbolji mogući način? Pa evo, mi smo ovdje na ovom polju, znači za početak, uzeli uzorke tla i napravili smo u našem laboratoriju u Petrokemiji kemijsku analizu tla i dobili smo zanimljive rezultate. Znači ovdje je pH tla 6,4, što je za talijanski ljulj odlično, jer on inače voli znači pH negdje između 6-6,5 i to je dobro. Međutim, ovdje je jako nizak sadržaj humusa, svega 1,4% i ima jako malo fosfora i kalija. Fosfora ima svega 7,8 mg na 100 g tla, kalija ima nekakvih 11,1 mg na 100 g tla, a ako znamo da talijanski ljulj minimalno bi trebao imati 20 mg fosfora i nekakvih 15 mg kalija, znači vidimo da već odmah u startu fali. Na hektaru talijanskog ljulja napravljeno je nekoliko vrsta gnojidbe kako bi se konkretno moglo vidjeti koja što donosi. Najlošiji prinos, kao što se očekivao, bio je na dijelu parcele koja nije gnojena. No nakon pažljivog vaganja uočene su razlike i u prinosu i kod različito gnojenih dijelova parcela. Mi smo koristili na prvoj varijanti gnojidbe 10-30-20 zbog toga što ovdje fali fosfora puno. 10-30-20 ima fosfora i dobili smo rezultat preračunato na hektar 60 tona zelene mase po hektaru bi ispalo sa gnojidbom 10-30-20 u osnovnoj gnojidbi, znači zaoravano, pa onda MPK 15-15-15 u količini 200 kg na hektar i na kraju prihrana kanom u količini 150 kg na hektar. U odnosu na iduću varijantu gnojidbe u kojoj je zaorano 500 kg MPK sastava 5-15-30, te zatanjurano 200 kg petnaestice uz prihranu ureom u količini od 150 kg, postignut prinos premašuje 47 tona zelene mase po hektaru, što je 21% manje u odnosu na prvu varijantu gnojidbe, koja je, važno je reći, bila i cijenom prihvatljivija za poljoprivrednike. Ona prva varijanta koja je dala najveći prinos od 60 tona po hektaru je za 600 kuna jeftinija u odnosu na ovu treću varijantu koja je isto dala dobar prinos, ali ipak slabiji u odnosu na prvu. Što zaključite na kraju? Pa na kraju ja moram svakako preporučiti svim poljoprivrednicima, a mislim da će im to uskoro i postati glavna mjera, znači zbog ulaska u Europsku uniju, napraviti kemijsku analizu tla. Ona zaista nije toliko skupa, ljudi misle da je, međutim u našem laboratoriju u Petrokemiji ona košta 200 kuna. Vi za tih 200 uloženih kuna dobijete sigurno puno više, jer znate šta imate u tlu, kako ćete gnojiti, a što je najbolja stvar, ne morate to raditi svake godine. Vi to napravite jedan put za 3 ili 4 godine. Jel? Za našeg domaćina i okupljene poljoprivrednike, ova demonstracija dobrodošla je poduka za daljni rad. Moj zaključak je da ipak se isplati više uložiti, više dobiješ. Pogotovo kod nas stočara, zbog mi to, tu zelenu krmu provučemo kroz mlijeko, pa se tu daleko veća, dobiješ više po jedinici površine. Ako vremenske prilike dozvole s ove parcele talijanskog ljulja, Ivan će moći imati još najmanje 3 otkosa, s tim da nakon svakog otkosa prihrani usjev i to s kanom u količini od 150 kg po hektaru ili sa 100 kg uree. Na taj način osigurat će znatne količine kvalitetne zelene krme koju koristi za ishranu stoke, točnije povećanje mlječnosti krava.
Uz to Ivan može računati na još jedan otkos talijanskog ljulja i do godine, nakon čega stručnjaci preporučuju sadnju kukuruza, pri čemu valja uzeti ponovno u obzir sastav tla i u skladu s tim primijeniti najoptimalniju gnojidbu, preporučuju stručnjaci Petrokemije.